Dobar dan, gledate Vijesti u 6, centralnu informativnu emisiju Radio Televizije Herceg Novi. Institut Igalo i Fond zdravstva zajednički će kreirati realne cijene usluga. Unija slobodnih sindikata i poslodavci oprečnih stavova o programu Evropa Sad 2. Reciklažni centar u Meljinama dnevno obradi i više od 100 tona otpada. Tri nove igračice pojačale odbojkaški klub Albatros. Sutra u drugom dijelu dana promjenjivo oblačno. Rukovodstvo instituta Igalo će zajedno sa stručnjacima Univerziteta Crne Gore i predstavnicima vlade intenzivno raditi na izradi plana restrukturiranja. U međuvremenu je sa direktorom Fonda zdravstva usaglašeno da institut i fond iznesu zajednički predlog realnih cijena usluga, potvrdio je direktor instituta Zoran Kovačević. Vlada Crne Gore je nedugo nakon deblokade računa instituta Igalo uložila napore da sa predstavnicima Univerziteta Crne Gore oformi tim koji će izraditi plan restrukturiranja. Menadžment instituta raduje brzina kojom se pristupa izradi plana u kom će rukovodstvo ustanove dati značajne inpute. Te da će u tom smislu i menadžment instituta i predstavnici vlasnika, bilo da je manjinski akcionar, bilo da su oni koji su predstavnici državnog kapitala, imati svoju ulogu, svoje sugestije, svoje viđenje perspektiva instituta, te da će se to uz ekspertsku pomoć vezanu za ocjenu strane toga plana sa aspekta državne pomoći obličiti u jedan kvalitetan dokumenat koji će biti usvojen u zadatim rokovima potrebnim da krene realizacija toga procesa restrukturiranja koji s jedne strane podrazumijeva rješavanje svih zaostalih obaveza, posebno onih finansijskih instituta Igalo, a s druge strane i sve one druge aspekte koje treba da donese plan restrukturiranja kao što su investicije. Direktor Fonda zdravstva Vuk Kadić posjetio je institut ove sedmice gdje su mu predstavljeni troškovi rada sa fondovskim pacijentima, za što je on prema riječima Kovačevića pokazao razumijevanje. Ulaskom u ovu materiju vezanu za državnu pomoć i evropsku regulativu na kojoj se naslanja ta materija, vrlo jasno definisano kako se tretiraju te usluge koje se označavaju kao usluge od opšteg ekonomskog interesa, gdje bi one trebale da budu iskazane kroz cijenu koštanja plus razumnu dobit. U razgovoru sa predstavnicima Fonda zdravstva Crne Gore smo došli do nekoga zaključka da treba da idemo sa zajedničkim predlogom koji će biti obrazložen na pravilan i stručan način, koja je to cijena koju institut treba da ostvari u ugovoru sa Fondom zdravstva. Kovačević informiše da u ovom trenutku prema zaposlenima nema dugovanja kada je riječ o neto iznosu zarada, a premijer je zamolio dobavljače da imaju razumijevanja za naplatu potraživanja dok ne počne primjena plana restrukturiranja. Ono što sad slijedi je komunikacija sa dobavljačima koja nije jednostavna ni laka. To su ljudi kojima se duguje, pogotovo ovi koji nas snabdijevaju robom i namirnicama potrebnim za normalno poslovanje i duguje im se već duži vremenski period. Tu je komunikacija da se pronađe model šta je to što oni mogu da podnesu i strpe, a institut u ovom trenutku da izmiri kako bi nastavili, opet ponavljam, normalno poslovanje i održali kakvu takvu tekuću likvidnost, ako je ikako moguće, do početka realizacije plana restrukturiranja. Naravno, vi ne možete da predvidite, ali veliki tu broj dobavljača, kakvo će razumijevanje biti na kojoj adresi, kod kojeg dobavljača, te iz tog razloga ja i ne mogu sad u potpunosti da odgovorim kakva će situacija biti u narednom periodu. Pred institutom je svakako i dalje veoma izazovan period, ocijenio je Kovačević, obzirom da je turistička sezona u punom jeku, a prethodne dvije godine su značajno kadrovski oslabili institut. Dodao je da se nada da će imati razumijevanje i podršku zaposlenih i dobavljača kako bi u narednom periodu dobili priliku da ova ustanova postigne svoj puni potencijal. Sve penzije osim minimalnih bit će uvećane već u januaru, kazala je za Televiziju Crne Gore ministarka rade i socijalnog staranja Naida Nišić. Predstavnica Unija slobodnih sindikata Ivana Mihajlović kaže da podržava svako povećanje zarada, ali da je sindikat predložio drugačiji model. Iz Unije poslodavaca Slobodan Mikavica smatra da će ovo rješenje vlade riješiti problem ekonomije. Sugrađani koje smo pitali za program Evropa Sad 2 imaju podijeljena mišljenja.
Iz Ministarstva rada i socijalnog staranja navode da analize po pitanju primjene programa Evropa Sad 2 nisu rađene ad hoc, niti u kratkom periodu. Ono što je se obećalo će se i ispuniti, jer 600 eura minimalna zarada za zaposlene do petog nivoa kvalifikacije obrazovanja je rast od 33%. 800 eura minimalna zarada za zaposlene od šestog i više stepena kvalifikacije iznosi 70,8%. Svi ostali nominalni rast ostalih plata bit će minimalno od 135 eura za zaposlene koji trenutno primaju više od minimalne zarade. Iz Unije slobodnih sindikata Crne Gore dali su bezrezervnu podršku vladi za uvećanje zarada, iako su smatrali da to treba da se desi po drugačijem modelu. Predlog negdje nije uvažen u ovom trenutku, ali ono što smo mi nedvosmisleno rekli na sastanku sa predstavnicima vlade koji smo imali dan uoči objavljivanja nacrta fiskalne strategije jeste da ćemo mi nastaviti da se kroz javnu raspravu zalažemo za model koji smo ponudili, a za koji smatramo da je održiviji i pravedniji i koji ne podrazumijeva dvije stvari na koje se zasniva zapravo sad fiskalna strategija, a to su zapravo za nas neprihvatljivo uvođenje dvije minimalne zarade, zato što se time remeti suština i cilj minimalne zarade kao zaštitne kategorije. Iz Unije poslodavaca kažu da prvobitni predlog predloženih minimalnih zarada od 700 eura nije bio prihvatljiv i smatrali su da bi najprije ugrozio preduzeće na sjeveru države. Ušli smo u jednu fazu kada je došlo do pripreme za realizaciju te Evrope i drago mi je da je vlada pozvala socijalne partnere da i oni budu aktivan učesnik u tom dijalogu. Nisu samo pasivni, nisu samo informisani. Sa naše strane određene inicijative koje smo uputili upravo na visinu te minimalne zarade su urodile plodom. Vidjeli smo da taj sjever koji ja doživljavam kao jedan rudnik bogatstva za Crnu Goru, jedan strateški prostor kojim se treba maksimalno posvetiti. Drago mi je, sad prvi put čujem najavljene reforme i na sjeveru Crne Gore, da se razmišlja o tom pravcu. Mišljenja naših sugrađana o programu Evropa Sad 2 su podijeljena. Prvo, nije baš sve kao što je bilo obećano inicijalno, to sam primijetio. Znači, nije baš da će se svima povećati 25% i tako dalje minimalno biti. Već je ono, ne znam, nešto, tipa ako neko ima 1000 eura, sad ima 1050, tako, znači, neće biti neka značajnija tu, neće značajnije osjetiti kod većine ljudi. Jedino što vidim da će za minimalne, da je tu ipak neka malo veća, da će se minimalne zarade povećati malo bolje. I to je to, tako da, pa mislim, ne znam, pozitivno je, naravno, uvijek treba bilo kakvo povećanje, pozitivno, ali sad odakle to dolazi, to je još jedno pitanje. Pa mislim da će biti bolje. Povećanje, ja sam penzioner, ja očekujem za penzije. I najavljeno je od januara povećanje. Da, jer ja ne pripadam u ove minima što su bile, nego ove što su. I očekujem bolje, očekujem povećanje penzija. I za ostale da im bude bolje i bude sve povećano da bude dobro. Ja to očekujem. Pa nije lošo, daj Bože i bolje. Očekujete da će to biti od januara povećanje za penzionere? Očeku Bog da, očeku Bog da. Hvala vam. Ali dobro je sad, dobro su činjeli ovo. Neke realnosti, na primjer, zaduživati se da bi... Vidjet ćemo, u stvari neću da ga kritikujem, neka bude... Od prilike jesam. Šta mislite o tome? Pa definitivno nisu ispunili ono što su obećali. Prijetno bilo. Šta mislite o tome, vaš komentar? Dobro mislim. Dobro mislim, mijenja se najbolje. Hvala vam. Manjak prihoda od doprinosa država, kako je pojašnjeno iz vlade, planira da nadoknadi sa više zakona i poreza, a neće biti povećanja opšte stope poreza na dodatu vrijednost. U reciklažnom centru u Meljinama odlaže se sav otpad sa teritorije Herceg Novog. Nakon dovoženja otpad prolazi proces odvajanja, nakon čega se odvozi na privremeno odlagalište. U ljetnim mjesecima dnevna količina otpada prelazi i 100 tona. Reciklažni centar u Meljinama tokom ljetnih dana bilježi znatno veću količinu otpada, a u julu mjesecu dnevna količina prelazi i 100 tona.
Sav otpad na teritoriji Herceg Novog prvobitno stiže na pretovarnu stanicu. Znači sav prikupljeni otpad koji jeli naše kamione autosmećare prikupe dolazi upravo ovdje na pretovarnu stanicu. Tu se, kao što sam rekla, iz ukupnog otpada odvaja metal, plastika i tako dalje. Znači ono što se zadesi jeli u tim kamionima. Za kabasti otpad i za zelenilo imamo odvojene kamione, znači one su jeli manji. Perović ističe da se otpad koji stigne u reciklažni centar razvrstava i odvozi na privremeno odlagalište. U suštini ono što se odvaja ovdje kod nas u reciklažnom dvorištu jeste tvrda plastika, metal, karton, papir, bijela tehnika, zatim elektronski aparati što se tiče odvajanja. Zbog nepridržavanja pravila o odlaganju otpada od 9 uveče do 6 ujutru, kontejneri se pune tokom cijelog dana, što dovodi do konstantnog angažovanja radnika. Kamioni izlaze prva smjena ujutru u 3 sata, kad jeli prikupe, nakupe, imamo dovoljno otpada da se prikupe, napune kamioni. Oni dolaze ovdje, kad završe svoju smjenu, kamioni se peru, tako da onda čekaju jeli popodnevnu smjenu kad ponovo izlaze, to je u 15 časova, s tim što imamo i dvije dežurne smjene u jutarnjim časovima, negdje prije podnevnim, tačnije, negdje oko recimo 11 časova prije podne, 10-11 i popodne oko 8 časova uveče, jeli da bi se ispraznili kontejneri da ne ostaju puni. Perović očekuje da će implementacijom novog zakona biti veći fokus na reciklaži i da će samim tim porasti i odgovornost kod pravilnog odlaganja otpada. Svi sistemi aerodroma Crne Gore su za sada u funkciji, a nadležne službe su u pripravnosti. To su saopštili iz aerodroma Crne Gore nakon što su sistemi mnogih aerodroma širom svijeta pali, s obzirom da je kompanija za cyber bezbjednost, koja proizvodi antivirusni softver, izdala ažuriranje softvera i uništava Windows uređaje. Ipak navode da je očekivano da neke aviokompanije otkažu letove ili da bude kašnjenja zbog problema u zemljama polaska. Biznisi širom svijeta, uključujući neke aerodrome, suočavaju se sa masovnim IT napadom, usled koga je došlo do poremećaja, između ostalog i aviosaobraćaja. Sve putnike mole da se o statusu leta u kontinuitetu informišu kod odabranog avioprevoznika, navode u saopštenju iz aerodroma Crne Gore. U Herceg-Novskom domu zdravlja i ove godine za vrijeme sezone organizovali su rad turističkih ambulanti. Tokom jula i avgusta radit će 4 ambulante. Njihov rad je podržan od opštine Herceg-Novi. U cilju olakšanja i ubrzanja procesa rada u Herceg-Novskom domu zdravlja i ove godine su za vrijeme turističke sezone organizovali rad turističkih ambulanti. Imamo 4 ambulante. Dvije ambulante su u centralnoj zgradi, jedna je znači turistička ambulanta za odrasle i jedna je turistička ambulanta za djecu. I imamo znači dvije ambulante u Igalu, u ambulanti Igalu i u Bijeloj. Znači broj ambulanti je isti kao prošle godine. Za razliku od prošle godine, ove godine smo dobili pomoć od opštine, znači opština učestvuje i pomaže nam u organizovanju ambulanti. Turističke ambulante ljeti su neophodne, pogotovo tokom špica sezone kada očekuju povećan broj pacijenata. Tek je u stvari sada i taj nekakav špic, očekujemo tek sada u stvari glavninu posla, mada ima pregleda i do sada, znači nije baš da nema, ali kažem tek je krenula sezona pa pretpostavljam da će u budućem periodu biti nešto više pacijenata, jer očekujemo zaista negdje od tog nekog 15. jula do 15. augusta tu bude nekakav špic sezone pa bude i dosta više pacijenata. Ambulante rade svaki radni dan doslovno od 7 do 21, znači organizovane su dvije smjene od 7 do 2 i od 2 do 9 uveče, praznikom i vikendom također, osim nedeljom radimo do 2 sata. U Domu zdravlja Herceg-Novi spremni su za turističku sezonu kada je riječ o kadru i opremi, a ambulantu na Luštici preuzeli su nadležni u opštini Tivat.
Prema podacima turističke organizacije Herceg Novi, ukupan broj prijavljenih gostiju je 27.023, što je za 4% manje nego u uporednom periodu. U hotelima odmara 7.526 turista, 17% više, a u autokampovima je 87 gostiju, odnosno 26% više. Kod izdavalaca soba, vila i apartmana zabilježen je pad od skoro 11%, odnosno u toj kategoriji smještaja boravi 19.410 gostiju, uglavnom stranaca. Najbrojniji su u privatnom smještaju i dalje gosti iz Srbije i Bosne i Hercegovine, kao i iz Rusije, iako u padu. Najbrojniji su potom turisti iz Velike Britanije, Njemačke, Francuske i Baltičkih zemalja. Pretposljednji koncert na Danima muzike u Herceg Novom održan je sinoć. Muzički recital ispunjen stilskim raznovrsnim dijelima Hendla, Pulanka, Cagea, Forea, Jalcina, Dopplera pred novsku publiku donijeli su flautista Hurkan Ajvazoglu i pijaniskinja Ana Vasić. Turski kompozitor koji je prvi put na Danima muzike oduševljen je gradom i organizacijom festivala. Herceg Novi nije veliki grad, ali je svakako veoma rustičan i jako je dobra ideja organizovati ovakav muzički festival. Mislim da će on samo napredovati u budućnosti. Važan je i za razvoj kulture u Crnoj Gori. Umjetnik iz Turske upoznao se sa maestrom Borisom Kraljevićem na masterklasu u Češkoj, kada je i dogovorena saradnja. Pretprošle godine imao sam masterklas u Češkoj gdje sam upoznao maestro Kraljevića. On me je pozvao, ali isto vrijeme sam imao zakazan koncert u Njemačkoj koji sam propustio. Na sreću, koncert sam propustio da bih bio ovdje ove godine. Uz veče kamerne muzike u subotu 19. jula od 21:30 svečano će biti zatvoreni 41. Dani muzike u Herceg Novom. Dijela Beethovena i Schuberta na scenu Dvorane Park donijeće maestro Boris Kraljević, violinista Vujadin Krivokapić, violončelista Filip Tomić i sopraniskinja Milica Zdravković. U okviru programa veče posvećeno stvaralaštvu književno-bračnog para Emsure Hamzić i Đorđa Sladoja, gosti iz Novog Sada sinoć su u kući Nobelovca Iva Andrića predstavili knjigu U đul bašti i riba zvana Gaovica. Knjiga U đul bašti autorke Emsure Hamzić posvećena je posebnoj popularnoj muzičkoj formi sevdalinkama po kojima je Bosna prepoznatljiva ne samo u regionu nego i u svijetu. Riječ je o drugom izdanju, a knjiga je po riječima autorke nastala sa nostalgijom, upravo da se vrati život ovim pjesmama. To je u stvari knjiga koja je puna pjesme koja je nekad bila, odnosno popularna, ona i sada, ali nekad je bila življa u smislu da je bila da ste svakodnevno mogli čuti na radiju, na televiziji, u restoranima ili svuda tamo gdje se ljudi okupljaju. Sada se ona mnogo rijeđe čuje, a i kad se čuje, to je uglavnom zahvaljujući mladim snagama koje su, da kažemo, reanimirale tu divnu staru formu i koju su nekad donosili doajeni narodne muzike na svim prostorima bivše Jugoslavije, znači i Beograd je bio rasadnik također sevdalinke, a ne samo Bosna i Sarajevo. Đorđe Sladoje je dobitnik nagrade Grad pisaca Herceg Novi, predstavio je svoj roman Riba zvana Gaovica, a Gaovica po riječima autora ima dvostruku simboliku. Na jednoj strani vrsta u izumiranju i po tome mi se učinilo da ima neke male sličnosti sa nama, a sa druge strane jeste pogotovo ta fatnička kao afrodizijak. Kažu da su je nosili i Sulejmanu veličanstvenom u Stambol, sa druge strane znači, kao simbol vitalizma, svojevrstnog vitalizma. A onda kad je mašta preuzela stvar u svoje ruke, onda je Gaovica počela da se miješa u sve moguće stvari.
Uz promociju dvije najnovije knjige, autori su publici u kući Nobelovca Iva Andrića čitali i odlomke iz njihovih prethodnih dijela Dimni znaci, Kad bi bila zlatna greda i Klinasto pismo. Odbojkački klub Albatros kompletirao je tim za narednu sezonu. Novljanke će pripreme za sezonu 2024-25 početi 28. avgusta u sportskom centru Igalo. Odbojkaški klub Albatros je ovih dana angažovao tri pojačanja i tako kompletirao tim za narednu sezonu. Po riječima pomoćnog trenera Darka Klasića, klub je ubrzo po završetku prvenstva krenuo u formiranje tima, što samo još jednom potvrđuje da Albatros ima ozbiljne ambicije u narednoj sezoni. Mislim da smo upravo završili sa rosterom za takmičarsku sezonu 24-25. Što se tiče od prethodne sezone, ostala nam je kapiten Taša Trajković na poziciji tehničara, zatim na poziciji primača Karolina Pithurska, kao i na poziciji blokera Viktorija Položevec. Također poziciju blokera pokrivaće i Iva Čurović od prošle godine. A što se tiče pojačanja, odnosno zamjena u odnosu na narednu sezonu, napustile su nas Marija Valjarević, pozicija korektora, zatim Svetlana Sopočeva i na poziciji libera, kao i Anita Mirković na poziciji primača 2. Ove godine, kao što smo već ranije najavili, najveće pojačanje doveli smo odmah u startu, to je Marija Tuševljak, koja je prošle dvije sezone nastupala u Herceg Novom, a prije toga u Spartaku i Subotice i u Galebu. Ta je pozicija, dakle, u pitanju je pozicija primača. Zatim smo na poziciji libera umjesto Sopočeve doveli Anju Mladić iz Beograda, koja je ranije nastupala i u Partizanu i u Zvijezdi. Dalje smo i na poziciji, upravo juče smo, odnosno prekjuče, završili posao glavnog napadača, odnosno korektora. U pitanju je Amina Musić iz Brčkog, koja je u prošloj sezoni nastupala za Kula OK, Kula Gradačac. Smatramo da možemo biti konkurentni ove sezone, ba za sami vrh tabeli. Sigurni smo da ćemo, cilj će nam biti, da kažem, play-off, pored toga što želimo da budemo stabilan prvoligaš, za razliku možda od prošle sezone gdje u početku i nismo bili baš tako stabilni nego te kasnije. I nadamo se da ćemo opet u kupu ostvariti visok plasman kao i ove godine, odnosno ove godine smo bili treći, pretprošle drugi, a to nadamo se opet nekom finalu. Albatros je potvrdio trend da u Herceg Novi dovodi mlade perspektivne igračice iz Crne Gore i regiona. Podsjećamo, Novljanke su prošle godine ligaški dio sezone završile na 6. mjestu, dok su u polufinalu kupa ispale od Luke Bar. Fudbalska pionirska reprezentacija Crne Gore trenutno boravi na Zlatiboru, gdje završava posljednju fazu priprema. Naša najmlađa selekcija na Zlatiboru će ostati do 24. jula, a selektor Minja Ljumović odlučio se za 28 igrača, među kojima i mladi perspektivni igrač Igala Blagoje Uzunovski. Fudbaleri Igala poraženi su u posljednjem kontrolnom meču pred odlazak na Zlatibor. Novljani su Nikšiću izgubili od Sutjeske rezultatom 5-0. Dva gola za Sutjesku postigli su Aničić i Kalezić, dok je jedan gol postigao Pićurić. Igaljani će na Zlatiboru boraviti 10 dana, gdje će odraditi završne pripreme pred početak druge lige. Prije podne uglavnom sunčano, u drugom dijelu dana promjenjivo oblačno, ponegdje sa kratkotrajnom kišom u sjevernim predjelima. Vjetar slab do umjeren promjenjivog smjera, jutarnja temperatura vazduha od 13 do 26, najviša dnevna od 25 do 38 stepeni. Slijedi prognoza vremena i za narednih nekoliko dana. Thank you.
Na kraju vas još jednom podsjećamo na vijesti dana. Institut Igalo i Fond zdravstva zajednički će kreirati realne cijene usluga. Unija slobodnih sindikata i poslodavci oprečnih stavova o programu Evropa Sad 2. Reciklažni centar u Meljinama dnevno obradi i više od 100 tona otpada. 3 nove igračice pojačale odbojkaški klub Albatros. Sutra u drugom dijelu dana promjenjivo oblačno. Uvaženi gledaoci, toliko u vijestima u 6. Ostanite uz naš program.